Dobar dan svima, hvala što ste došli. Imamo par hrvatskih hitova za vas isto, za jedan dodatni audio doživljaj. Čekaj. Ajmo, može. Što je poslužilo kao inspiracija i zašto odabir baš ovih pjesama? To su pjesme koje volim slušati i s koje sam odrasla. Imati nekakvu priču u sebi, znači imati neku narativnu prirodu, recimo. I morala mi je samo onak početi stvarati slike u glavi i tak sam ih izabrala. I naravno po tome kako je opisivala žene, odnosno ako je imala u sebi neki ženski lik koji sam ja mogla zamisliti, onda sam izabrala tu pjesmu. Neće biti samo vizualnog dijela izložbe, bit će još nešto. Pa da, bit će i audio doživljaj. Da, to je došlo tek nakon ta ideja, sam mislila možda pozvati Josipu Lisac ili Vanu da otpjevaju nešto otpjevaju, ali to sam nisam stigla pa sam onda odlučila Kako si radila na tome? Dakle, ideja je bila u nastajanju negdje godine dana, a sama izvedba je bila dosta kratkom roku.